Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Molitva za blagoslov dece. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, radi molitava prečiste Tvoje matere usliši mene, nedostojnog slugu Tvoga. Gospode, u milostivoj vlasti Tvoje pomiluj čeda moja i spasi ih radi slave imena Tvoga. Gospode, oprosti im sva sagrešenja, voljna i nevoljna, koja su učinila pred Tobom. Gospode, uputi ih na pravi put zapovesti Tvojih i razum njihov prosveti svetlošću Tvojom za spasenje duša i isceljenje tela. Gospode, blagoslovi ih na svakom mestu vladavine Tvoje, sačuvaj ih silom časnog i životvornog krsta Tvoga, pod pokrovom Tvojim svetim od metka koji leti, od strele, mača, ognja, od smrtonosne rane, od vodenog potopa i naprasne smrti. Gospode, ogradi ih od svih vidljivih i nevidljivih neprijatelja, od svake bede, zla, nesreće, izdajstva i robstva. Gospode, isceli ih od svake bolesti i rane, od svake muke i olakšaj njihove duševne patnje. Gospode, daruj im blagodat duha Tvoga svetoga, dug život, zdravlje i čednost, da dožive u svakoj pobožnosti i vrlini, u miru i slozi, sa vlastima koji ih okružuju, sa bližnjima i ljudima koji su daleko. Gospode, umnoži i osnaži njihove umne sposobnosti i telesnu snagu, zdrave i sretne ih vrati u roditeljski dom. Sveblagi Gospode, daruj meni nedostojnom i grešnom slugi Tvome, roditeljski blagoslov za decu moju u nastupajuće vreme, jer carstvo je Tvoje večno, svesilno i svemoćno. Amin. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.